Aleksandra Čamagić, pomoćnica ministra za brigu o porodici i demografiju, je prilikom posete opštini Stara Pazova razgovarala sa predstavnicima lokalne samouprave o važnim temama za osnaživanje porodice, o populacionoj politici, merama za popravljanje demografske strukture. Cilj ovakvih sastanaka je sagledavanje stanja na terenu i dalja saradnja resornog ministarstva sa lokalnom samoupravom. Pohvalila je opštinu Stara Pazova, koja jedina u Srbiji ima savet za populacionu politiku. To znači da se ovdje ljudi ozbiljno bave tim problemom i da im je taj porast broja novorođene dece u fokusu. To jeste, da kažem, prati tu državnu politiku koja je sada, svjedoci smo tih izmjena zakona o finansijskoj porodici, podršci porodici sa decom i novim izdvajanjima. Od 1. januara će za prvorođeno dete roditeljski dodatak biti čak 300.000 dinara. Ovdje na lokalu također postoje ta jednokratna davanja, postoje davanja na mjesečnom nivou za nezaposlene majke, davanja koje se tiču školske dece, nagrađivanje dobrih učenika, već pruženje socijalnih usluga i pomoći. Također puno inovativnih usluga. Izuzetno mala stopa nezaposlenosti u ovoj opštini također je jedan od dobrih pokazatelja da se demografska slika može poboljšati, ali za jačanje porodice potrebna je i podrška institucija, rekla je Aleksandra Čamagić. Rada Žugić, direktorka Centra za socijalni rad, se zahvalila na poseti i naglasila da su gošću upoznali sa svim merama koje opština preduzima u vezi brige o porodici. Zahvaljujući razumevanju naše lokalne samouprave i svim onim merama koje naša lokalna samouprava preduzima, mi imamo jedan bolji status jer smo u samim tim razvijena opština, ali u svakom slučaju ima neke stvari koje će se određenim zakonskim rešenjima i uredbama unapređivati i da bi se naši korisnici, naši građani imali poboljšanje u svakom smislu života. Prezentovali su ono sa čime se suočavaju, naišli na razumevanje, a u daljoj saradnji između opštine Stara Pazova i Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, jedan od fokusa će biti podrška mladim bračnim parovima.